Uz zvuke tamburice, gitare, kontrabasa, klavira, violine, flaute, mnogi ljubitelji muzike proveli su u nedjelju prijatno popodne. Najprije je nastupilo 30 učenika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke, koji su na ovaj način završili školsku godinu u toku koje su išli i na takmičenja gdje su osvajali brojne nagrade. Ja ih teram da se trude, da vežbaju, sve to u cilju da više vežbaju i da imaju neku satisfakciju, da imaju neki cilj, da se ne svodi sve samo na čuvanje dece u muzičkoj školi, već da imaju neki cilj da vežbaju, da se obrazuju i da nastave dalje da žive sa muzikom. Zatim je usledio 8. koncert ciklusa klasične muzike. Bilo je to veče posvećeno kontrabasu kada se na najvećem gudačkom instrumentu predstavila Aleksandra Trifunović, studentkinja 3. godine Muzičke akademije u Nišu u klasi profesora Lazića. Bavim se muzikom još od malih nogu, prvo sam svirala klavir, a onda sam nekako spontano počela da sviram kontrabas i malo po malo je to postalo ozbiljno i upisala sam srednju školu, pa onda muzičku akademiju kod profesora Ljubinka. Aleksandra je studentkinja godine i svirala je u pratnji Nikole Đokića na klaviru, koji nam je otkrio da voli kamernu muziku. Ja uživam da nastupam, volim i kamernu muziku i volim ovaj posao korepetitora, jer se tu dosta napreduje i slušanje drugih, a ne samo sebe. Nisam sebičan čovjek, volim da slušam i drugi, da saslušam, tako da volim kamernu muziku. Zadovoljan što je svih 8 dosadašnjih koncerata bilo uspešno i što je publika u Staroj Pazovi navikla na ovakve događaje, Ljubinko Lazić je od septembra najavio novi ciklus kamerne muzike i pozvao sve na veliki koncert Beogradske filharmonije u nedjelju 25. juna u 20 časova na otvorenom prostoru između Ušća i Hotela Jugoslavija, kada će se svirati najveći hitovi klasične muzike.